Slepa proročica Baba Vanga navodno je iznela niz predviđanja za neke ekstremne događaje za 2024. godinu. Veruje se da je Baba Vanga, poznata i kao Nostradamus Balkana, imala snažne vizije. Kažu da je vidovnjakinja navodno dobila svoje moći nakon što je izgubila vid tokom strašne oluje kada je bila dete. Britanski mediji prenose da je Baba Vanga, koja je navodno predvidjela napad Al-Kaide 11. septembra u SAD-u i Brexit, najavila neke zastrašujuće vesti za 2024. godinu. Ona je navodno tačno predvidjela i tragediju u Černobilu, kao i smrt princeze Dajane i raspad Sovjetskog saveza. Umrla je u 84. godini 1996. godine. Britanski list Mirror navodi 7 njenih predviđanja za 2024. godinu. Međutim, bilo kakva izvesnost u vezi sa predviđanjima Baba Vange i dalje je veoma sporna, posebno što neki čak tvrde da joj se pripisuju mnoge reči koje ona nije rekla, a kamoli da li su ispravno protumačene. Baba Vanga imala viziju da će ruskog predsjednika Vladimira Putina sljedeće godine ubiti neko iz njegove zemlje, navodi Astrofame. Kremlje je stalno demantovao spekulacije da Putin ima rak i pobijao tvrdnje da se njegovo zdravlje pogoršava. Ona je objavila također predviđanje o razornom oružju. Ona tvrdi da će velika zemlja sljedeće godine izvršiti testove ili napade biološkog oružja. Također je najavila da će teroristi izvršiti napad u Europi. Vanga je rekla da će sljedeće godine doći do ogromne ekonomske krize koja će uticati na globalnu ekonomiju. Ona je istakla nekoliko faktora koji doprinose, kao što su povećanje nivoa duga, dalje geopolitičke tenzije i prelazak ekonomske moći sa zapada na istok. Imala je viziju da će sljedeće godine biti zastrašujućih vremenskih prilika i prirodnih katastrofa. Prema predviđanju doći će do promjene orbite koja se obično dešava tokom dužeg vremenskog perioda. Međutim, ako se to dogodi u kratkom vremenskom periodu, to bi moglo izazvati probleme uključujući klimatske poremećaje i porast nivoa radijacije. Ona je navela da će doći do porasta cyber napada jer će napredni hakeri direktno udarati na vitalnu infrastrukturu kao što su električne mreže i postrojenja za prečišćavanje vode. Ona je predvidjela da će to dovesti do pretnje nacionalne bezbednosti. Proročica je najavila pozitivne vesti iz oblasti medicine i rekla da će biti novih tretmana za neizlečive bolesti, uključujući Alzheimerovu bolest. Ona je također rekla da će biti leka za rak 2024. godine. Baba Vanga je imala viziju da će doći do velikog prodora u kvantnom računarstvu, prenosi history.co.uk. Prijavljeno je da kvantno računarstvo brzo napreduje i može rešiti probleme brže od tradicionalnih računara. Ako se to dogodi, sljedeće godine veštačka inteligencija će se još više razviti, prenosi mirror.co.uk.